Nakon što su u toku jučerašnjeg dana blokirali više putnih pravaca i graničnih prijelaza, predstavnici boračkih organizacija dobili su obećanje od federalnog parlamenta da će se o njihovim zahtjevima delegati predstavničkog doma izjasniti na sjednici koju će održati 6. septembra. Borci su nezadovoljni dinamikom rješavanja njihovog statusa i traže usvajanje boračke rezolucije. Rezolucija kao rezolucija je jedan zakonit poslovnički akt koga bi mi u svakom slučaju tretirali u parlamentu na narednoj sjednici. Urađen je već registar korisnika boračke zaštite i boračkih primanja na nivou federalnog ministarstva i ono što sad predstoji to je da ta radna grupa obliči metodologiju i način izrade registra učesnika u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Rezolucija podrazumijeva jedinstveni borački dodatak, zatim registar boraca i jedinstvenu boračku organizaciju na nivou entiteta.